Privođenje Dakle, danas je u ovom sudu pred sudijom Savom Mušikićem održano ročište povodom predloga za jemstvo koje je Aco Đukanović ponudio kako bi se branio sa slobodom. Jemstvo je ponuđeno u iznosu od nešto više od 5 miliona eura. Jemstvo čine gotov novac i nekretnine koje su za njega najvrednije, njegova rodna kuća u Nikšiću i stan u Podgorici u kojem živi. Ono što je za mene interesantno i sa čim mislim da treba da se bavi crnogorska javnost, da je osnovno državno tužilaštvo u Nikšiću, tužiteljka Vanja Sinđić, napisala mišljenje da jemstvo od 5 miliona eura nije dovoljno za krivično djelo po kojem niko osim Aca Đukanovića nije uspješan. I mi stvarno treba da se zapitamo kako pravosuđe imamo ako može nešto tako da se ne piše. Da 5 miliona ne mogu da opravdaju boravak na slobodi lica koje je okrivljeno za nedozvoljeno držanje oružja, a imate činjenicu da svako ko je okrivljen za to krivično djelo i bez dinara jemstva nalazi se na slobodi. Dakle, očigledno nisu svi jednaki pred zakonom, kako sam i ranije mislio. Eto, to je moj stav i moja izjava povodom današnjeg ročišta. sudija je znači prihvatio to mišljenje tužioca. Ne. Sudija je to mišljenje pribavio, on će sigurno uzeti u obzir to mišljenje, ali to mišljenje njega ne obavezuje. Sud je nezavistan i ja vjerujem da će sud donijeti razumnu odluku da je 5 miliona eura sasvim iznimno veliko jemstvo za taj oblik krivičnog djela. A koliko je, kad je rok, kada će odluku biti? Pa ja vjerujem, roka nema, po zakonu nema roka, ali ja mislim da će sud biti efikasan, čovjek u pritvoru i da će u sljedećih par dana donijeti. Hvala puno. Hvala. U vami se primakla ne mogu da snimi, ako mi žena vidi na televiziji da mi se primakla, a ja sam gotov, a neću braniti nikoga.